Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. U slačionici fudbalskog kluba Stanišić sinoć je ubijena devojka stara 20 godina. Za ubistvo je osumnjičen 24-godišnji mladić iz ovog sela u Somborskoj opštini. Bojana M, stara 20 godina, stradala je sinoć od uboda nožem u predelu glave. Ona i osumnjičeni JV, star 24 godine, bili su u vezi. Osumnjičeni JV boluje od epilepsije i, kako smo nezvanično saznali, jedno je od četvoro dece čiji su roditelji razvedeni. Nezvanično smo saznali da je osumnjičeni često bio nasilan prema članovima svoje porodice, ali komšije i poznanici nisu imali primedbe na njegovo ponašanje. Istraga će doneti više detalja. Danas u prepodnevnim časovima je došlo do požara na privatnoj kući u Novosadskoj ulici kod broja 39 u Staroj Pazovi. Kako nezvanično saznajemo, vlasnik u trenutku izbijanja požara nije bio kod kuće. Pripadnici vatrogasne stanice Stara Pazova su izašli na teren kako bi sanirali požar, koji je uveliko zahvatio krov i sprečili njegovo dalje širenje na preostali deo kuće. Takođe, policija je došla na lice mesta kako bi napravila uviđaj. Uzrok požara je za sada nepoznat. Detaljnije informacije znaće se nakon uviđaja koji je u toku. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević izjavio je danas da su za mere aktivne politike zapošljavanja u 2018. obezbeđena veća sredstva u odnosu na prošlu godinu, i to 3,65 milijardi dinara. Planirano je da se u mere zapošljavanja u ovoj godini uključi 132.200 nezaposlenih lica, od kojih 7.600 osoba sa invaliditetom, rekao je Đorđević na konferenciji. Ministarstvo će podržati zahteve jedinica lokalnih samouprava za sufinansiranje mera zapošljavanja. Za mere zapošljavanja i profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom iz budžeta je izdvojeno, kao i u 2017. godini, 550 miliona dinara. U toku su radovi na izgradnji stanova za izbeglice iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske u Golubincima u okviru podprojekta četvrtog regionalnog stambenog projekta. Radovi koji su započeti u oktobru prošle godine teku po planu. Podsetimo, u ovom selu Staropazovačke opštine u samom centru gradi se 20 stambenih jedinica u okviru projekta koji se sprovodi uz podršku OEPS-a, UNHCR-a i Banke za razvoj Saveta Evrope, a finansiran je sredstvima Evropske unije. Stara Pazova je jedna od 13 opština u Srbiji u okviru ovog projekta, u kojima se gradi 261 stambena jedinica. Divlja deponija na putnom pravcu od Stare Pazove ka Starim Banovcima uklonjena je danas zahvaljujući Staropazovačkom javnom komunalnom preduzeću Čistoća. Obim ove divlje deponije, koja je samo jedna od 70-ak koliko ih je napravljeno tokom zime, zahtevala je hitnu reakciju nadležnog preduzeća, tako da se nije moglo čekati sa redovnom akcijom prolećnog čišćenja divljih deponija. Nadležni apeluju na nesavesne građane kao i poslovne subjekte da ne ugrožavaju životnu sredinu i adekvatno odlažu svoj otpad. Podsećamo, redovne akcije čišćenja divljih deponija vrše se u proleće i jesen. Do 26. februara otvoren je javni poziv Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Uprave za agrarna plaćanja za poljoprivrednike kojima je neophodan novi traktor u okviru projekta za IPARD podsticaja koji se tiču podsticanja za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. U pitanju je drugi javni poziv, a zahtjev je neophodno poslati putem pošte na adresu nadležnog ministarstva. Na talasima Radio Stare Pazove sinoć je emitovana 1000. emisija Prozori duše, autorki voditeljke Jelice Despot. Iako su počeci bili teški i neizvesni, emisija već nakon prvog emitovanja imala svoje slušaoce i pokrenula nešto novo o lokalnoj sredini. Otvorene su teme o kojima se nije mnogo pričalo i postala je prozor u svet za osobe sa invaliditetom, afirmišući ih ujedno i rešavajući njihove probleme. Ideju je podržala tadašnja urednica Vesna Miletić, a za prepoznatljivu špicu se postarao pevač Beki Bekić. U toku ovih 25 godina kroz emisiju je prošlo oko 7000 gostiju, od kojih je svako ostavio deo sebe i svoje duše, što veoma raduje Jelicu Despot. I nakon ove jubilarne emisije Prozori slušat će se i nadalje u redovnom terminu ponedeljkom od 18 časova. Ona ide zajedno uz ime ove medijske kuće, slušaoci znaju da će nakon uvodne špice čuti glas tetka Jelice i zato treba da se emituje dokle god bude RTV-a Stara Pazova, smatra direktor Miloš Lazić.
Na februarskoj izložbi u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova predstavlja se Rastislav Škulec, akademski slikar rodom iz Srema koji živi i stvara u Begeču. Nosilac je nekoliko priznanja, među kojima i nagrada Sava Šumanović u prethodnoj godini. Na svojoj prvoj samostalnoj izložbi u Staroj Pazovi izlaže grafike iz ciklusa 24 časa, kojim prikazuje protok vremena koristeći svedene forme bez mnogo boja. Sutra nas očekuje sunčano vreme, minimalna 4, maksimalna dnevna 11 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje Vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.